Dobrodošli u Agrodan za petak, 10. decembar. U narednim minutima pogledajte. Kreće projekat podrška proizvodnji organske hrane u Južnoj Srbiji. Naučno-stručni skup savremena proizvodnja povrća u subotu na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Domaću poljoprivredu unazadila loša privatizacija nekadašnjih velikih sistema. Austrijska agencija za razvoj ADE i Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga iz Leskovca potpisat će u Beogradu ugovor o realizaciji investicionog projekta Podrška proizvodnji organske hrane u Južnoj Srbiji. Cilj projekta je stimulisanje, promovisanje i podrška proizvodnji organske hrane u Južnoj Srbiji uz primjenu najbolje prakse iz Evropske unije. Jedanaesti naučno-stručni skup savremena proizvodnja povrća biće održan u subotu 11. decembra na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu. Prema rečima profesora Žarka Ilina, jednog od organizatora, ovogodišnje teme na skupu diktirali su proizvodni uslovi u ovoj godini. Prva tema će biti vezana za stanje u proizvodnji povrća u poslednjih 40 godina i prva decenija 21. veka. Zatim druga tema je vezana direktno za najnovije tehnologije vezane za hidroponski uzgoj salate, ali u proizvodnji salate na otvorenom polju. Zatim na zahtev velikih profesionalnih proizvođača jedna tema vezana za ishranu paprike, obzirom na probleme koje su bili u ovoj izuzetno kišnoj, hladnoj godini i nemogućnost usvajanja hraniva u vreme kada je to neophodno. Zatim, obzirom na hladnu, vlažnu, stresnu godinu, bilo je veliki problema sa kupusnjačama. Shodno tome su profesionalni proizvođači tražili jednu temu vezano za bakterioze kupusnjača. Svake godine posjet ovom skupu raste. Slobodno možemo reći da je naučno-stručni skup dobio međunarodni karakter. Moram da kažem da je Vojvođansko društvo povrtara i Poljoprivredni fakultet prevazišao praktično ovaj region i zato je interesovanje za ovim skupom i bilo, a i ove godine, verujte mi, izuzetno. Šaga repe i znanje ni ove godine nisu izneverili povrtare u Begeču. Prema rečima Pavla Terzića, ipak bi se, što se vremenskih prilika tiče, ova godina mogla okarakterisati kao loša. Imali smo mnogo velikih problema sa bolestima, sa alternarijom, sa pepelnicom, sa trulenjem korena, tako da su nam na nekim parcelama prinosi bili smanjeni i preko 50%. Što se prinosa tiče, oni su se ove godine kretali na nivou od 50 tona očišćene šaga repe po hektaru. Prinosi su na pojedinim parcelama dostizali 70 tona, ali kako kaže Pavle, preostaje borba za tržište. Što se tiče ulaganja, godina je prosečna, ali što se tiče zarade je ispod proseka. I manje količine su i cene su u odnosu na prošlu godinu već im dosta i niže. U stvari evro je, kao što znate i sami, već preko 100 dinara. Kupovina nove poljoprivredne mehanizacije, naročito traktora, još uvijek je veliko finansijsko opterećenje za većinu poljoprivrednika. Pored ustaljene fraze da je neophodna pomoć države i veće razumevanje banaka, jedna lepa vest ovih dana stiže nam od trgovaca. Mi smo recimo pre nekoliko dana potpisali ugovore sa nekoliko poslovnih banaka gde ćemo izaći za prodaju mašina na kredit od trajanje od 5 godina gde je kamata 0%. Praktično proizvođač se odlučio da u cilju podsticaja nabavke novih mašina participira delom iz svog profita u ceni kamate, tako da za kupca je bitno da obezbedi ono što je učešće, to je nekih 20 do 30% od vrednosti mašine i ostatak plaća na šestomesečne rate koje su fiksne, što je najvažnije indeksirano u evrima. Jedna od najlošijih stvari koja se dogodila u srpskoj poljoprivredi je privatizacija nekadašnjih velikih sistema. Prema rečima Milana Prostrana, sekretara u Privrednoj komori Srbije, jasno je da je jedini motiv bila prodaja, a ne dalja ulaganja. Danas smo svedoci da se raskidaju ugovori od strane upravo države sa nekim bivšim kupcima ili vlasnicima. Dakle, to sve upozorava da, bar ovo što još nije dovedeno do potpune propasti, treba na kraju o tome voditi računa i voditi jednu potpuno novu politiku kad je u pitanju restrukturiranja tih preduzeća. Ja moram da vam kažem da je najtužnije kada pođete centralnom Srbijom pa kad vidite da je potpuno nestao Godomin, Krajina vino, da je nestalo Džervin, da su vam nestala velika preduzeća koja su obezbeđivala i uposlenost i veliki prihod.
Hrvatska je pred samim vratima Evropske unije, a poljoprivrednicima još niko iz relevantnih institucija nije pojasnio šta će za njih značiti obaveza poštovanja takozvane nitratne direktive. Nitratna direktiva iz 1991. godine propis je Evropske unije koji se odnosi na zaštitu vode od zagađenja nitratima iz poljoprivrednih izvora. Konkretno, u praksi ona bi se ponajviše odnosila na farme koje moraju imati vlastite sisteme za odlaganje stajnjaka. Direktiva zahtjeva od zemalja članica Evropske unije da definišu područja koja su osjetljiva na zagađenje voda, te da osmisli i primjene operativne programe za sprečavanje zagađenja. Gledali ste Agrodan za petak, 10. decembar. Sva pitanja i sugestije možete nam slati na naš mail office.agrodan@gmail.com. Prijetan vikend i doviđenja.